U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, jedan od velikih gospodnjih praznika koje u toku bogoslužbene godine praznujemo jeste i današnji praznik. Počet ću od toga kako se praznik zove, zato što naziv praznika već u jednoj ili dve, eventualno tri reči, sadrži i ono što nam on poručuje, nosi dakle u sebi njegov sadržaj i njegovu poruku. Praznik se naziva praznikom vaznesenja Gospodnjega. Reč vaznesenje jeste starinska reč iz staroslovenskog jezika, sačuvana u svim jezicima pravoslavnih Slovena. Naravno, na grčkom i drugim jezicima glasi nešto drugčije. Šta znači vaznesenje? To znači uznošenje, uzdizanje, uzlazak, penjanje na neki način. Nemački to čak prevodi nama čudan način, Himmelfahrt, to jest vožnja na nebo, odlazak na nebo. Ali taj naziv ima i svoj obični, rekao bih, svakodnevni, narodski ekvivalent. Malo ko će u svakodnevnom razgovoru u našem narodu kazati da je danas vaznesenje. To govorimo naravno zvanično i u svečanim prilikama, ali obično kažemo Spasovdan. To znači praznik Spasitelja, Gospoda Hrista i spasenja. Svi praznici Hristovi i krajnjoj liniji svi praznici su po jedan Spasovdan. Dan kada praznujemo Spasitelja, divnoga u svetima svojim i dar spasenja radi kojega je došao u naš svet, da pronađe što je izgubljeno i da spase ono što je propalo i usmrćeno. Ali posebno ovaj praznik, pošto je on praznik koji se odnosi na događaje iz završne faze čitavog podviga spasenja koji je Gospod Hristos izvršio na zemlji, jedini događaj koji još sledi po vaznesenju jeste silazak Duha Svetoga. I to je punoća spasenja. I zato, osjećajući to, prateći i razumevajući bogosluženje kroz vekove, naš narod je ovaj praznik nazvao Spasovdanom, danom spasa i spasenja. Naravno, u svakom gospodnjem prazniku najpre saznajemo šta je njegova istorijska potka i osnova. Naša vera se ne zasniva na nekakvim proizvoljnim mitovima, legendama, nepouzdanim kazivanjima iz starih vremena, nego na strogo proverljivim i dokazivim istorijskim činjenicama, koje naravno, verujući hrišćani, tumače Duhom Svetim kao upravo dar spasenja. A oni koji ne veruju, odbacuju i Hrista i crkvu njegovu, oni kažu da tu je nešto bilo, ali šta je bilo, ne zna se i u svakom slučaju nije nešto pouzdano, nešto izvesno. Vera je uvek slobodan izbor i zato mi ne primoravamo nikoga da veruje. Mi svedočimo svoju veru i oni koji dobrovoljno hoće da je prihvate, oni to i čine. Neki drugi je prosto ignorišu, a nažalost treći, to vidimo i u naše dane, sa takvom demonskom, rekao bih, mržnjom se odnose i prema našoj veri i crkvi i prema nama koji smo njeni članovi. Mogli ste svi, ko prati i ko ima vremena i
nerava za to, šta se sve ovih dana i nedelja poslednjih reklo na najgnusniji način protiv naše crkve, našeg patrijarha, od ljudi koji su očigledno bezbožnici, koji ništa ne znaju o crkvi, ali i koji su, nažalost, svesno i hotimično izvrtali patrijarhove reči, pripisivali ono što nije rekao i onda napadali neki ne samo najgrubljim, da kažemo tako, kočijaškim rečnikom, nego uz psovke, što ni u vreme Josipa Broza se nije dešavalo, da neko na javnom mestu i u javnom glasilu sa psovkama pominje ime srpskog patrijarha. A eto, to smo između ostaloga mi doživeli u ovo poslednje vreme. Ali to nije tema kojom treba danas da se bavimo. Nju pominjem samo zato da naglasim kako već u Hristovo vreme, kad je on bio na zemlji, dok su se njegovi učenici i narod koji je poverovao u njega divili, slavili Boga za divna dela njegova, za čudesa Hristova, uzvikivali, nikada se ovako nešto ranije nije videlo. Dotle su ovi drugi govorili da on pomoću kneza Đavolskoga čini ta čudesa. Dakle, potpuno suprotno. Tako je i danas, tako će biti i do kraja istorije. Hristos je postao znak protiv koga će se govoriti. Jedni će uvijek biti za njega, a nažalost neki drugi protiv njega. I ta borba dobra i zla, istine i laži, Hrista i antihrista, obeležava čitavu istoriju čovečanstva. Ali, kao što rekoh, iza te istorijske osnove, koja je potpuno pouzdana, mi nemamo gotovo ni jedan spis iz tako duboke starine kao što je Svetopismo Novog Zaveta, a da su uskoro, malo posle događaja o kojima se tamo govori, dok je bilo živo još mnogo svedoka koji su to mogli da potvrde, zapisane i reči i dela i čudesa Hristova i opisan ukratko ceo taj domostroj spasenja, podvig spasenja sveta. Tako i danas isti je pisac bogonadahnuto napisao i odlomak iz dela apostolskih koji smo slušali i u produžetku iz Evanđelja. To je apostol evanđelist Luka. On, što je karakteristično, svoje evanđelje završava opisom vaznesenja, opisom uzlaska Hristovog na nebo po završenom domostroju spasenja, a počinje istoriju crkve, knjigu dela apostolskih, opet opisom tog istog događaja. Šta znači, međutim, taj događaj, suštinski, duhovno, za nas, kao poruka spasenja o kojoj sam govorio u početku? Nije to, kako rekoh, neka samo simbolika, da je Hristos dotle vidljiv i opipljiv za učenike, posle 40 dana javljanja po vaskrsenju iz mrtvih, susreta sa njima, uzišao na nebo, vazneo se na nebo. I to slikovito opisuje evanđelist Luka, kako je počeo da se uzdiže pred njima, dok nije nestao u visini gde ga je oblak zaklonio, sve usput istovremeno blagosiljajući njih i sav svet. Ali to je bila samo vidljiva slika, to je ono što čovek u ovom ovozemaljskom životu može da ponese i podnese. Jer mi ne možemo videti tajnu Božiju u njenoj najdubljoj dubini, po sebi, onakvom kakva jest. Ali Bog čini sebe dostupnim i vidljivim nama po daru svoje ljubavi na način za koji smo mi sposobni kao stvorena bića, koje nemamo, jesmo među stvorenim bićima najsavršenije biće, mi ljudi, po ikoni Božjoj sazdani, ali u odnosu na Boga nesavršeni smo
do beskrajnosti, kao i sva druga tvar. Tako da ovde se izražava jedna duboka, najdublja istina o Hristu kao spasitelju. Da on proslavlja u sebi našu ljudsku prirodu. Njegovo vaznesenje znači da on, sjedinivši se sa ljudskom prirodom, postavši čovek, a ostavši Bog, što je po prirodi, takav, dakle, i Bog i čovek, Bogočovek u jednoj ličnosti, uznoseći se na nebo, to jest vraćajući se u večnu ili predvečnu slavu iz koje je i došao ovaj svet, vraćajući se u večno biće Svete Trojice, od koje je on jedan, ne vraća se bez ljudske prirode, jer je on Bogočovek. Nikada ga niko ne može razovaplotiti, razčovečiti. I time se pokazuje zašto je on i došao u svet, da bi uzdigao nas, sve ljude, sav rod ljudski, uzimajući na sebe prirodu ljudsku, na nebo, i omogućio nam da budemo u večnoj zajednici, i ne samo zajednici, nego najprisnijem jedinstvu sa njim, kao jedinstveno bogočovečansko telo. Na zemlji je to crkva. Ona nam je živa slika i prilika te večne nebeske zajednice. Tu je sve božansko i ljudsko u isto vreme. Ljudsko se oplemenjuje, spasava, ovekovečuje i obožuje na izvestan način tim jedinstvom sa božanskim u ličnosti Hristovoj. Osim toga, to se naglašava i tumači bognadahnuto ne samo u Svetom pismu Novog Zaveta, nego i u bogosluženjima naše crkve, gde se kaže da Hristos na kraju se vaznosi na nebo, ali pruža radost učenicima. Ne žalost jer ga više neće gledati telesnim očima, nego radost jer je on prethodno obećao Duha Svetoga. Njega će poslati da se ljudi Duhom Svetim sjedinjuju sa Hristom i Bogom Ocem. Isto tako, crkva naglašava da se on nije time odvojio i otuđio, prestao da bude prisutan u svetu. Naprotiv, on kaže apostolima po vaskrsenju: evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. U kondaku, drugom svečanoj himni, rekao bih, praznika današnjega, posle tropara, peva se kako Hristos, odlazeći, vaznoseći se, ostaje sa nama, neodstupno ostajući i prebivajući sa nama, neodvojiv za navek od crkve svoje, od ovoga sveta i od nas ljudi. Zato je to radosni praznik, praznik kada mi proslavljamo svoje spasenje i svoju večnu zajednicu ljubavi sa Gospodom ljubavi. Neka ova današnja slava i današnji praznik bude srećan i blagosloven. Neka i mi shvatimo svoj život kao neprekidno uznošenje ka Bogu Spasitelju. U tome se sastoji naše spasenje. Čovek nije statičan, ne stoji nikad u mestu. Ili se uznosi naviše ka Bogu, ili klizi naniže ka đavolu. Trećega nema. I zato smo mi prizvani, svi, bez izuzetka, na to trajno i večno uznošenje. Naš život je takođe vaznesenje u Hristu i sa Hristom. Dakle, sa tom mišlju, sa tom porukom, vama svima još jedan put čestitam i Bratstvu ovog Svetoga Hrama i slavskim kumovima, svima parohijanima ove Svete Crkve. Mi se stariji sećamo kad ovde nije bilo još ničega, a sad imamo ovaj divan hram. I
Želim da nam Gospod bude milostiv naročito ovim našim smutnim i mutnim danima, da nam daruje svima spasenje i radost svoju, radost neotuđivu i neoduzimljivu. Njemu neka je hvala i slava za sve, a vama srećna i blagoslovena slava i praznik. Amin.